الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم تسليما كثيرا اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين اللهم انا نسالك خير الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين وان تغفر لنا وترحمنا السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته اللهم صل على الله وسلم على صلاه السلام بوسني بوجي بوسنيك محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم يوم تشاسن فرصه صحابه اسلامي koji je slijedio dobro do sudnjeg dana. A zatim, uvažene sestre i poštovana braćo, nastavljamo druženje sa Allahovom knjigom, sa džuzom Amme. Večeras sa nama je kuranska sura Al-Qadr. Suratu Qadr, znači poznatija kod nas kao znači suratu Lejlatul Qadr, koja govori znači o noći Al-Qadr. Ova kuranska sura mekanska je, ima samo pet ajeta. Međutim, sama ova riječ Al-Qadr, oko nje komentator Kur'ana, znači, kažu sljedeće stvari. Kažu, ova riječ sama Qadr u arapskom jeziku koristi se kao Rađu Zhu Qadrin Azim. Čovjek kaže velikog značaja, kao noć u kojoj znači noć velikog značaja. Noć u kojoj se desi nešto značajno ili koja ima u sebi veliku znači važnost, odlikovanost nad ostalim i drugim noćima. Jel? Kažu da je nazvana isto tako ova noć Al-Qadr zbog toga kaže što i djela u toj noći kod Allaha znači bivaju na velikom i uzvišenom stupnju i položaju. Lijepo djelo kad se uradi kod, znači u toj noći biva kod Allaha primljeno i biva uvećano. Biva mnogo uvećano. Pa ova kuranska sura spominje se u povodu objave ove kuranske sure i zbog čega je data ona, znači, naša poslaniku sa osnovom. Spominje se, kaže, da je jedne prilike Rasul sam požalio se, kaže, uzvišnom stvoritelju. Znači, požalio se na, kaže, kratkoću života njegovog umeta. Kaže, spomenuto jedne prilike od Ibn Abbasa pred Rasulom sallallahu alejhi ve sellem, da jedan čovjek, kaže, iz Benu Israila, nosio, kaže, na svojim leđima, plećima, oružje na Allahovom putu, kaže, 1000 mjeseci. Pa se tome začudio Rasul sallallahu alejhi ve sellem. Kaže, pa je to poželio i svome umetu. Pa je rekao, ja Rab, o gospodar moj, kaže, dželte ummeti aksarul umem amara. Dao si moj gospodar da moj umet, znači, ima najmanju životni dob ili vijek. Vatallaha amala, i da najmanje može uraditi djela. Znači, jer kratko žive, pa najmanje mogu da uraditi djela. Pa mu Allah uzvišen zbog toga dao Lejlatul Qadr. Pa mu rekao, Lejlatul Qadr hayrun min alfi shahr, noć Qadr vrijednija od 1000 mjeseci. Ovako, znači, spominje se u predaji koji bilježi Taber i Vahidi, Bejheki, a Ibn Kesir, neko će navodi u svom, znači, u svom tafsiru. Međutim, ona ima neke mahane u sebi. Također spominje se kod imama Malika sličan predaj, da je rekao Rasul sallallahu alejhi ve sellem, kaže, u stvari prenosi to ima Malik, znači od ljudi, kaže, u kojima ima povjerenje, da je, kaže, Rasul sallallahu alejhi ve sellem vidio, kaže, životnu dob drugih naroda prije njega. Pa kao da mu se učinilo malenim ono što je Allah dao njegovu umetu. I da neće moći, kaže, stići dijela koja su učinili prije njih drugi narodi. Kaže, zato što su imali duži život. Pa mu Allah uzvišeni dao Lejlatul Qadr i dao je, učinio je, kaže, vrijednijom od 1 mjeseci. Ovo se spomenuo povod objave kuranske sure ili šta je bio, znači, razlog da je Allah uzvišeni objavio. Ova kuranska sura, znači, mada je veoma kratka, međutim u sebi, znači, krije te obavijesti o ovoj noći koja je vrijednija od 1 mjeseci. Pa kaže u prvom, znači, kuranskom ajetu iz ove sure, bade obuvirna i šedan džim sve men mahim, kaže uzvišeni stvorite, inna anzalnahu fi Lejlatul Qadr. Ovdje spominje se ova riječ mi, znači u množini, mada se ovdje misli svakako, znači Allah uzvišeni govori znači za svoju veličanstvenost, znači pa se ovdje ovaj damir vraća na Allaha uzvišenog plemenitog, jer na mnogo mjesta u Kur'anu Allah uzvišeni spominje tako, znači za sebe govori u množini, jer to je stil arapskog jezika kad se želi znači ukazati na važnost onoga koji govori. Kao što spominje u drugim ajetima, inna nahnu na zemlja zikreva, inna lehu na hatizu. Mi smo doista, kaže, objavili zikr, opali, mi ćemo ga čuvati, mi ćemo doista nad njom diti i učuvati. Inna nahyu nuhyi al-mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharu. Doista mi ćemo oživjeti, kaže, mrtve, mi ćemo zapisati ono što su oni radili. Međutim, nekad Allah uzvišeni kad se spominje
Znači, kad govori o sebi, ne spominje svoje ime, znači kaže u množini, inna, mi smo, znači misleći na sebe, na svoju veličanstvenost i znači uzvišenost, ali kad spominje svoje ime, ajto da kaže, kao na primjer u ovim riječima iz sure Taha, inni enallahu la ilaha illa ene, fa abudni u atim salate le fikri, kaže, doista ja sam Allah, nema drugog koga si mene, kaže, pa mene samo obožava i obavljaj molitvu ili namaz kad se mene sjetiš, da bi se mene sjetio. Pa ovdje spominje, znači, kažu jednini, ja sam Allah, znači, kad, znači u ajetu dolazi, spomin uzvišenog stvoritelja ili riječa Rab, znači onda se u jednini spominje. Međutim, kad nema pomena imena Allaha dželešanuhu, znači onda obično kaže se, mi smo u množini. Znači, a ova množina znači ne govori o mnoštvu bogova, božanstava, nego znači govori o veličanstvenosti uzvišenog stvoritelja. Pa tako započinje se ovaj kuranski ajet, inna enzelnahu. Mi smo doista, kaže, enzelnahu, spustili Kur'an. Ova riječ sama enzele ili unzile dolazi, znači, ukazuje na to, draga braća, znači na spuštanje od ozgo ka dole. Spuštanje od ozgo ka dole. Što je svakako, draga braća, opet znači, jedan od ajeta, a mnoštvo je tih ajeta koranskih koji govori znači, o spuštanju Kur'ana. Što opet govori znači o ulumu, znači o uzvišenosti, znači uzvišenost stvoritelja. Znači da je on felka i vadi, da on iznad njih svojih stvorenja. Znači da nije sa njima u smislu svojim bićem, nego da je iznad svojih stvorenja, znači jer ako Kur'an spušta od ozgo, znači uzviće stvore spušta ga. Pa, znači kaže se, enzelahu, mi smo njega, znači Kur'an spustili, fi lejletel kadr, u noći kadra. Već smo rekli da ova noć kadr, znači prema stavu komentatora Kur'ana, neki kažu da je ova riječ kadr došlo od kader, znači jer se u toj noći kaže određuje kader za godinu dana, za godinu dana. Iz Levijima Fuza biva znači spušten kader za godinu dana, znači određen onim ljudima koji se nešto desiti u toj godini dana. Pa i zbog toga kaže dobro nazva. Dok neki kažu to je, kaže ova riječ kader od znači ukazuje se na veličanstvenost kao znači važnost te noći. Noć koja je najodabranija među drugim noćima, znači noć ogromne važnosti i posebnosti među drugim noćima. Pa smo Kur'an, kaže, objavili u toj, znači, posebnoj, veličanstvenoj noći, noći kadra određenja Božijeg, znači ovo je moglo biti kukavljeno za Kur'ana. Zatim, da bi skrenuo pažnju na važnost ove noći, znači Allah uzviše ponavlja, pa kaže وَنَا أَدُرَاكَ مَا لَيْلَةُ كَدْرَ. A znaš li ti šta je noć kadr? Znači, spominje još jedan put ovu noć kadr ovdje, skreće pažnju slušalaca. Kao da ono prvi puta, znači, da ljudi možda nisu svjesni te važnosti i značaja kadara. Kao što u drugim kuranskim ajetima također, kad Allah uzviše spominje, na primjer, o detaljima sudnjega dana. Pa, na primjer, kaže El Haqa, sudnji dan, spominje jedno od imena sudnjeg dana. Pa kaže Mel Haqa, a znaš li ti šta je sudnji dan? Ili kaže Vona Edorake Mel Haqa. I opet, da li si ti svjesna ili znaš li šta je sudnji dan? Znači, ova sva pitanja Allah ih postavlja, ne bi li, znači, slušalac, dobro načuli uši, znači ne bi li više puta razmislio zastavu kod ovoga, znači ne bi ono rečeno bilo samo šta je to sudnji dan, pa da on pređe preko toga i ne razmišlja o tome. Tako i ovdje, znači da bi skrenuo pažnju na važnost ove noći, koja je najvažnija noć u godini, nema vrednije od nje, Allah ovdje ponovo, znači uzvišeni stvoritelj, znači ovdje ponovo postavlja to pitanje, ona je do rake, male ili do kada, ili znaš li ti, znači kakva je to noć, kakva je ona vrijednost njena? Dalje u ajetima Allah uzvišeni pojašnjava, znači tu noć. Pojašnjava njene osobnosti i vrijednosti. Pa kaže Lejletul kadri hajrun min elfi šahr. Noć kadr vrijednija od 1000 mjeseci. Ovdje kaže se ova noć kadr, znači vrijednija od 1000 mjeseci, misli se kaže vrijednija je od činjenja dobrog djela, znači kad bi nekoga činio znači u 1000 drugih mjeseci neko dobro djelo, znači bilo koje dobro djelo, da li to bio namaz ili post dobro ili sadaka ili obilazak rodbine ili bilo šta učenje Kur'ana, ova noć je vrijednija od 1000 mjeseci istoga toga djela kad bi nekoga činio. Znači, opet je ova noć vrijednija, ne može se poraditi znači, tim činjenjem toga djela, znači u tim svim mjesecima. Što odgovara, kaže, 80 godina i znači ljudskog života i 80 godina i 3 mjeseca. Jel? Znači, to je otprilike jedan znači, duži ljudski život. Rijetki su ljudi danas koji toliko znači, baš prežive. Uglavnom, većina ljudi znači, umre prije. Pa je ova noć vrijednija od tih 1000 mjeseci. 1000 mjeseci. Već smo spomenuli, znači, tim Allah uzvišeni, znači, nadomjestio naša umetu kratkoću njegovog, znači, vijeka. Njegovog vijeka. Pa mu je dao priliku puta Boga, znači, ove noći blagoslovljene i određenih drugih vrlina, znači, u kojima mogu sa malo dijela, znači, mogu postići puno i mogu sustići prijačne narode
u dobrim djelima. Zatim kaže uzvišeni stvoritelj još jednu osobinu ove noći. Pored toga da znači ona je vrijedna od 1 mjeseci, kaže o tome da se u toj noći spušta i melek, pa kaže tenazzalul malaikatu war ruhu fiha. U toj noći spušta i se kaže meleki i ruh. Ruh je ovdje doslovno duh ili duša. Jel? Međutim, ovo ime meleka Džibrila, Ruhul Amin, u drugim koranskim ajetima Allah ga oslovlja ovdje, znači meleki i melek uz njih znači Džibril, najvjerovaniji melek, u toj noći se spušta. Spuštaju se, znači, bi idni rabbihim min kulli amr, sa dozvolom tog gospodara, znači, i to biva sa dozvolom gospodara našeg, u toj noći oni se spuštaju sa, kaže, svakom odredbom ili naredbom. Sa svakom odredbom ili naredbom, znači, ono kažu komentator Kur'ana, u toj noći Allah uzvišeni ne određuje ništa osim dobra. U toj noći, kaže Allah, ne određuje ništa osim dobra, znači, u njoj se ne dešava ništa, nikakvo zlo. Znači, nikakvu odredbu, loš, znači, nikakvo zlo ili, ne daj Bože, kakav bela, Allah uzvišeni u toj noći ne određuje. Pa se oni, znači, spuštaju, znači, Džibril meleki, drugi meleki sa dozvolom našeg gospodara, kaže, sa svakom odredbom svog gospodara, međutim, koje su dobre, znači, u toj godini. Zatim spominje u zadnjem ajetu, ovom petom, znači jednu još jednu osobinu, a to je da ona spasi njim, pa kaže selamun, ova noć je spas, sigurnost. Hije hatta matlen fajr, sve dok kaže, sve dok ne znači ne osvani zora. Sve dok osvani sva noća zore, znači u toj noći je spas i sigurnost od bilo kakvog belaja i nesreći, u toj noći znači ljudima se ne dešava ništa od zla. Sve dok kaže sunce, znači ne počne izlaziti, odnosno misli se nije izlazak sunca nego onaj zora. Kaže od zalaska sunca, znači te noći Lejlatul Kadra od akšama, pa sve dok sunce znači ne počne, zora se ne pojavi, znači ona je sigurnost i spas. Ovdje spominje, znači uzvišeni stvoritelj, znači ovim kratkim ajetima spominje ove vrijednosti ove noći. Pa poruka ovi kuranski ajeta, spominje ću prvu fajdu koju spominje Šejh Džezairi. Kaže prije svega potvrda, kaže, poslanstva, znači vjerovijesnik u samoslana. Jer ovdje je rečeno enzelnahu, mi smo ga, znači tebi, na odnosu na poslanika Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, znači spustili taj Kur'an u noći Kadra. Također ovdje se potvrđuje i vah, da je Kur'an spušten, da je to objava od Allaha, da to nije znači nešto drugo, kao što su govorili, znači optuživali Rasula sallallahu alejhi ve sellem, znači da je to ljudski govor, da ga podučava neko, da je to da je on šaer, da je on pjesnik, znači, nego ovdje se kaže da je to objava, da je spušteno, da Allah džšanu znači da objava i da je spušteno znači vjerovjesniku. Također, u samoj riječi ovaj kadr, fajda je od toga znači, što se spominje ovdje, drago reći, znači ova riječ kadr je od kadra, znači isto tako, kako kaže neki komentator Kur'ana. Znači, ukazuje na noć, znači da je to noć u kojoj se isto tako određuje kadr za godinu dana, kako kaže komentator Kur'ana, što svakako je vezano za naš onaj, znači šest imanskih šarta, to je vjerovanje u Božje određenje. Vjerujemo kada li hajdi vašadi min Allahi ta'ala. Vjerujemo da sve što se dešava biva s Božom voljom i određenjem. Znači Allah određenje i njegova, znači, njegova sudbina koju ljudima znači, određuje. Također ukazuje se ovim ajetima, kaže, na odlikovanost ove noći. I kaže, vrijednost i badata ove noći. O čemu ćemo posebno spomenuti. Pa, također ukazuje se, kaže, ovim ajetima da je ta noć da je ta noć sigurnost i spas, znači da u njoj se ne dešava ništa loše. Također, zbog ove važnosti ove noći, ukazuje se na, kaže, preporuča da se ta noć traga, znači da se, znači, za nju traga, da se nastoji postići, ili kako bi rekli, potrafiti, pronaći ta noć kako bi se, znači, postigla velika blagodat koja se u njoj nalazi. Znači, a to je da je ona vrednija od 1000 mjeseci. Također, kaže, u ovim ajetima je isto tako, kaže, preporuka da se što više uči Kur'an i da se sluša, pogotovo u toj noći Lejlatul Kadra i mjesec Ramazanu, jer je, kaže, i sam melek Džibril, kaže, Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem bi preslušavao u Ramazanu, merratayn, kaže, dva puta, ovdje spominje tako Šejh Džezairi. Ovo smo spomenuli, znači, drago braćo, znači, vezano za poruke koje navodi ovdje Šejh Džezairi. Sad, islamski učenjaci spominju, znači, vezano za ovu noć Lejlatul Kadra, sljedeća pitanja. Prvo, kad je ta noć Lejlatul Kadra? Jer to znači ljude od uvijek interesovalo kad bi mogla biti ta noć Lejlatul Kadra. Pa oko toga se navodi ovdje Imam Kurtubi u svom tefsiru, znači dosta, kako bi kazali, stavova i mišljenja od kojih ćemo mi nekad spomenuti. Pa kaže, većina, kaže, komentatora Kur'ana je na tom stavu da je to, kaže, 27. noć. Zbog, kaže, hadisa Zirra ibn Ubejša, u kojom se navodi, znači, dosta hadisa, znači, vidiš kod imama Tirmizi i Muslima, da je rekao, kaže, taj Zir ibn Hubejš, Ubej ibn Ka, kaže, čuo sam da tvoj brat, znači Ashab, Abdullah ibn Masud, govori, kaže, ko bude
čitavu godinu dana, kaže, klanio noći namaz, kaže, on će potrefiti noć za Kadr. Ovako govore Abdullah ibn Mesud. Pa na to rekao Ubej ibn Ka'b. Kaže, Allah nek smiluje se i nek oprosti grijeh, kaže, Ebu Abdurrahman, znači to je kunija bila Abdullah ibn Mesuda. Kaže, on zna da ona, da je ova noć, leto kada da je, kaže, u zadnjoj trećoj mjesec Ramazana. I on zna dobro da je, kaže, ona 27. noć. Međutim, kaže, on je htio da se ljudi ne opuste. Da bi ljudi samo čekali 27. noć, a zapostali ostale noće. Kaže, zatim je se zakleo, kaže, Ubej ibn Ka'b, da je ona doista noć 27. Pa sam ga upitao, kaže, znači sad ovaj Zir ibn Ubejš. Pa kaže, po čemu ti to znaš o Ebu Munzira? A to je bila njegova kunija, znači nadimak. Pa je rekao, po ajetima, kaže, o kojima je obavijestio, kaže, poslanik sallallahu alejhi ve sellem. I kaže, znakovima njeni. A to su, kaže, da sunce te noći, znači, te noći ujutru, znači sunce osvane, kaže, nema zraka. Nego bude potpuno, znači, onaj, bez ocijaja, kao nekakvog, jel? Kaže Tirmizi da ovaj hadis vjerodostojan, znači i bilježi ga također i Muslim. Znači, pa tu je taj stav prvi, znači koji navode komentatori Kur'ana. Većina je znači na ovom stavu. Navode zato i još neke znači argumente koji možda zanimljivi su, ovako možda niste do sad čuli, znači. Spominje se od Ibn Omera, kaže da je rekao, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Man kana mutaharrijan lejlatal kadr", ko bude, kaže, želi da traži leću lejlu kadr noć, "fele taharriha lejlata sab'a", i neki traži, kaže, u 27. noći. Znači, ovako prenosi predaj od Abdullah ibn Omera. Također kaže od Ubej ibn Ka'ba stoji da je rekao, čuo sam poslanika sallallahu alejhi ve sellem, "Lejlatul Kadr, lejlatul Sab'a ve Išrin", noć lejlatul Kadr je 27. noć. Također Ebu Bekr Verlak, jedan od komentatora Kur'ana, kaže: "Allah uzvišen, kaže, podijelio noći, kaže, ovoga mjeseca, mjeseca Ramazana, na, kaže, riječi ove sure, na riječi ove sure." Pa kaže pa kada je, kaže, došao do, znači, ovoj Kur'anskoj suri, do riječi, kaže, hoće da kaže, ovdje sad, kaže, na ovu suri ukazao, znači, sa riječima hije, znači, kaže, Lejlatul Kadr, kaže, pomenuta ovoj suri Kur'anskoj tri puta, jel, tri puta, i kaže, ona ima 9 harfova, 9 puta 3, kaže, 21, 27, jel, pa hoće da kaže, znači, i ovo ukazuje, jer u samoj suri, znači, spomenuta, kaže, tri puta, znači, Lejlatul Kadr riječ, jel, Lejlatul Kadr, znači tri puta. Evo u prvom ajetu, fi Lejlatul Kadr, pa u drugom opet Lejlatul Kadr, pa Lejlatul Kadr tri puta, po 7 harfova ima. Kaže, tri put po 7, 27. Ili 29. Ovo spominje Verlak, znači, za, jest u pravstvu, da, znači spominje za, vezan za ovo mišljenje stav, znači da je 29, jel? Jer je došlo tako ovdje, kaže, po hadisu, kaže, leto kada je ta sve dovešim, evo sam je dovešim. Dobro, to je taj prvi stav, znači, koji ima otprilike, znači, kažu, najviše onaj, svojih pristavica. Također ima stav, znači, da je to, kaže, 21. noć, jel? I kaže, ovaj stav je zauzno imam Šafi, kaže, zbog hadisa od Sada ibn Sejda al-Hudrija, gdje se spominje da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže, te noći, rekao da je vidio, usnio, znači u snu da je usnio, znači da je vidio tu noć, kako, znači na kraju te noći čini seždu, kaže, u vodi i onaj, da je padala kiša kao i blato na zemlji, na čemu je bilo. Pa je, kaže, Ebu Sejd al-Hudri, doista bila je, kaže, 21. noć, pa je, kaže, da vidio sam padala je kiša, kaže, da sam zemlji podigao je, znači, svoje čelo, na čelu mu je sa seždi, kaže, bilo je mokro i bilo je vode. Pa je on tada rekao, znači, vidio se da je to bila 21. noć, jel? Također stoji neki predaj da je to, kaže, 23. noć, jel? I tu spominje se od Abdullah ibn Omera, da je nekav čovjek rekao, vidio sam, kaže, u snovima svojim, znači sanio sam da kaže, noć Lejlatul Kadr, da je, kaže, u 7 noći koje ostanu, znači od Ramazana, znači to je 23. noć. Jel? Pa je onda poslanik sam na to rekao, kaže, vidim da se vaše, kaže, snoviđenje, vaše snovi, da su se usaglasili na 23. noći. Jel? Pa kaže, ko bude htio da, znači, provede ibadetu, znači ovu noć, kaže, neka 23. noć, znači, provedu ibadetu, jel? Pa kaže Ebu Ejub el-Ensari, kaže, kupao bi se 23. noći Ramazana, kaže, i uzeo bi tada, kaže, miris svoj, znači, i tu noć bi posebno ibadetio, jel? Tu noć bi posebno ibadetio. Međutim, znači, ono što na čemu su komentatori Kur'ana koji pretraživaju, znači, ovaj stav da noć Lejlatul Kadr, znači, da nije određena tačno. Nego kažu za ovo, znači, što je došlo u hadisima, da je to nekad bila 21. da je nekad 23. ili 27. da je to, kaže, te se godine neslo, nego da ova noć, znači,
je, kako se zna, znači u vitru, neparnim noćima mjeseca Ramazana, u zadnju treći mjesec Ramazana, i to svake godine, znači, pa treba da se traži. Pa se spominje, znači, u vjerovostoj predaj da je rekao, da sam znam, kaže, feltemi suhafi ašile vahili min Ramadan, kaže, tražite u zadnju treći mjeseca Ramazana. U drugoj predaj stoji, kaže, fi vitr, znači, u neparnim noćima mjeseca Ramazana, pa, znači, otprilike kažu da ovaj stav je najbliži bio, da se ljudi ne bi, znači, opustili. Kažu, zbog čega je ova sad noć, kaže, onaj, sakrivena od ljudi, zbog čega je, znači, nije ostavljeno da bude to baš tačno određena noć, nego da barem ostane, znači, sakrivena u smislu da ljudi tragaju za nju u ovoj zadnji treći mjesec Ramazana. Kažu iz razloga što prvo sakrivena je bila, jer je jedne prilike, znači, poslanik sa zemlje izašao, kaže, htio da, znači, da pokaže ljudima tu noć, da kaže koja je. Međutim, kad izašao među ljude, kaže, vidio dvojicu kako se, znači, protivno svađaju. Pa je rekao onda, nakon toga, znači, kaže, bilo mi je pokazano ovu noć, pa kaže, uzdignuta mi, ili zaboravio sam je, znači, ili, znači, dato je da zaboravi, pa je, kaže, rekao, nakon toga preporučuje, kaže, vi je, znači, oca tražite u 27. noći. Jel? Oca je tražite, ne u 27. noći, nego u zadnji treći mjesec Ramazana. Znači, pa razlog zbog čega je uzdignuta, bila je ta prepirka i svađa koja se desila, znači, u mešćidu poslanika, znači, od strane ashaba. Pa ovo govori, znači, kako, znači, nesreće donosi, znači, ili taj nekakav, jel, belaj, pa čak i u tome, znači, samo da se, znači, neki blagodati uskriju od umeta našeg, znači, zbog zlokobnosti te svađe i prepirke. Zatim spominju komentator Korana također mudrost, kaže kako bi ljudi ne bi se opustili, što je bio, znači, mesel ovog samog Abdullah ibn Mas'uda, znači, koji je, vjerovatno je znao za ovaj predaj, međutim, preporučivo, kaže, ko bude čitavog, znači, godinu dana, znači, bude vadit, to tražio i naći sigurno, znači, da ne bi ljudi opustili se. I svakako u tome druga fajda što će ljudi svakako drago vraćati onaj ko bude tražio je više će ibadat učiniti, ibadat učiniti jer je čitav Ramazan blagoslovljen, znači. Pa ako bude tragao je, znači, barem neparnim noćima, barem pet neparnim noći, znači, u mjesecu Ramazanu ili manje od toga, znači, onaj provesti u ibadetu i neće, znači, svakako neće mu biti uskraćena nagrada jer će više, znači, postići dobrih djela jer čitav Ramazan blagoslovljen, znači, nego kad bi se samo opustio i čekao samo jednu noć, jel? Pa otprilike ovo se navode komentatori Kur'ana vezano za, znači, za onaj razlog zbog čega je, znači, sakrivena ova noć. Također govori komentator Kur'ana da znači o znakovima ove noći. Pa od tih znaka spominje se, kaže, da meleki u toj noći, kaže, biva ih poput broja, kaže, kamenčića. Znači, ogroman broj meleka silazi na zemlju te noći jer su šetani povezani, znači. Tako se spominje. Također spominje se da ta noć ujutru, znači, nema zraka, već smo to spominjali. Kaže, zbog toga što sunce nema zraka ujutru kad osvane, kad, znači, izađe, zato što, kaže, ta noć je prepuna svjetla, zbog, kaže, mnošta meleka, jer meleke su, znači, od nura stvoreni. Pa ta sama noć, znači, prepuna je svjetlosti, znači, biva kao svjetla, jel? Pa ujutru, kao da, znači, neki kažu, dok se meleki uzdižu na, po završetku te noći, kaže, sunce biva, jel, znači, kao zamagljeno time, pa tako da ono nema, znači, onaj zraka svoji, ali nemoj znam. Jer, kaže, bivaju, znači, sakrivene zrake sunca, znači, od meleka, tako neki kažu. Također spominje se, kaže, da je to noć blaga, blaga koja nije ni hladna ni vrela. Znači, la harte o la varde. Spominje se, kaže, od Hasan al-Basrija da rekao. Također neki kažu, od Ubejda ibn Umejra spominje se, kaže da je putao u moru. Kad je bila, kaže, 27. noć, kaže, pa sam uzeo, zagrabio šakom vode iz tog mora, pa sam našao da je slatko. Jel? Ovo spominje od Ubejda ibn Umejra, međutim, znači, ova vrela nije baš, znači, jaka. Ali eto, spominju, znači, to kao nekakve odlike ove noći ili nekakve njene, onaj, nekakve njene, kako bi rekli, alamete ili znakove po kojima se mogla prepoznati. I ova isto tako znak koji se spominju, predaju, znači, Ebu Sejd al-Hudrija, da pada kiša tu noć, jel? Da pada, znači, jutro njeno, a to se te godine samo desilo, mogu biti. Allah uzviše nebi zna. Također, dakle, znači, spominje se posebnosti ove noći, znači, vrijednosti njene odlike, o njima su nadugo naše, znači, komentatori Kur'ana govorili. Pa jedna od tih vrijednosti jeste došla do hadisa od poslanika da je rekao, znači, man kame lejletul kadr imanem ihtisaben, gufir lehu ma takaddeme min dhanbi. Onaj ko provede noć lejletul kadra, vjerujući Allah šanu nadi se nagradu kod njega, znači, računajući to, znači, tragajući za nagradu, Allah će oprostiti, kaže ono što je prije toga pripadilo od griha, misle mali griha. Ja. Pa ovo je došlo za noć lejletul kadra, nije došlo, znači, za druge noći. Nije došlo za druge noći, osim što stoji svakako men kame Ramadana, ko čita Ramazan, međutim za noć lejletul kadra znači posebno. Također spominje se za ovu noć da je to blagoslovljena noć, da je prepuna blagoslova i bereketa. Inna zalnahu fi lejletil mubarek, kažu uzvišeni stvoritelj, mi smo Kur'an objavili znači blagoslovljene noći, a to je noć kadra. Također
Spominje se za ovu noć, Ibn Uthejmin spominje neke fajde, kaže da je tu noć svakako najvažnija za čovječanstvo, ne samo zbog ove, znači, kako bi kazali, draga braća, znači, vrijednosti što je vrednija 3 mjeseci. Noć objave Kur'ana, početka objave Kur'ana, znači, zato što, znači, u njoj je, znači, uputa čitavom čovječanstvu, znači, objavljena. Uputa koja, znači, je izvor njihove sreći, dunjalku na ahiretu. Znači, ono bez čega ne mogu, znači, uspjeti. Uspjeti, znači, bez tog Kur'ana. Pa je zbog toga također otuda je važnost ove noći. Ove noći, jer u njoj, znači, počela objava Kur'ana. Također, sam Allah uzvišeni kaže na početku ove Kur'anske sure, znači više puta ponavlja pitanje, a znaš li ti šta je li kažeš, ukazuje kaže na njenu znači važnost. Također ona je vrednija u 1000 mjeseci. Također kaže u njoj se spušta i meleki. A meleki ne silaze na zemlju, kaže osim sa hajrom, bereketom i milošću Allahu. Znači, razum silaska meleka uvijek radi nekakvu dobra bereketa i milosti. Također kaže ona je selam ili spas zbog mnoštva kaže dobra u njoj, kaže spas i od kazne. Znači u toj noći Allah neće uništiti jedan narod, neće kažniti nikoga, kaže, sve dok, zbog onoga što kaže mnoštvo njegovih robova u toj noći, znači, borave u ibadetu, znači, većina tada, znači, Allahove stvorenja, znači, čini ibadet svom stvoritelju. Ja. Također, kaže, o vrijednosti ove noći jeste, kaže, što je Allah uzvišeni, kaže, zbog te noći objavio suru koja se uči do sudnjega dana, znači, do sudnjega dana, to je ova, znači, sura tul Kadr. Također, ono što je isto važno napomenuti ovdje, da je jedne prilike, kaže, Aisha pitala Rasula za osam, o Allahu posljedice, kaže, in va faktu lele de kadr. Ako bi, kaže, potrfa koja je noć lele kadr, kaže, šta da učim u nju? Ja. Šta da kažem u nju? Pa je rekao, kaže, kuli Allahume, inni, inna ka fuhun tuhibu lafe fafu anni. O gospodar moj, znači, o Allahu, ti si onaj koji mnogo prašta i voliš praštati, kaže, pa oprosti me. Znači, Allahume, inna ka fuhun tuhibu lafe fafu anni. Allahume, inna ka fuhun tuhibu lafe fafu anni. O Allahu, ti si onaj koji, znači, voli praštati i koji, znači, mnogo prašta, kaže, pa oprosti, oprosti imeni. Ovo je, znači, znači, bilo, znači, ukratko o noći Lejletul Kadra, zato što ova sura, znači, veoma je kratka, znači, i samo 5 ajeta. Pa ne znam koliko smo vremena potrošili, ako hoćete da pređemo na suru Bejine, da ima malo više ajeta, ili da se ovdje zaustavimo, pa da, ako bude, nastavi drugi puta. S tim da, ovdje samo još jedna napomena kratka, znači, spominje se, u nekoliko predaja, znači, od Ebu Sejda al-Hudri, također od, znači, Sejda ibn Musaiba, da su rekli vezan za noć Lejletul Kadra. Kaže, ko bude te noći Lejletul Kadra, znači, bude klanjao, kaže, jacijski namaz, jakšamski namaz u džematu, kaže, postigo je sevap i nagradu noći Lejletul Kadra. Jo. Znači, hoće reći da, ne spominju čak teravih namaz, nego ako bi čovjek, znači, u džematu klanjao te noći, znači, klanjaju akšan i jaci u džamaatu, kaže, postigli nagradu te noći. Znači, ne bi izgubili nagradu te noći. Znači, s time postigli veliki sevap i nagradu. Znači, da se ne zahtijeva ovdje, ne spominje se znači, nekakav posan posao u toj noći. Znači, od sejdi minum sebe, kaže, men šehida li ša'e min lejletul kadra. Ko bude, kaže, pristuo na jaci od lejletul kadra, fa kad ahaze bi hadvihi minha. On je uzio svoj, kaže, udio od njih. Ovako slično spominje se, kaže od Amira ibn Rabije da je čak poslanik sada rekao, međutim predaj, znači, bilježi Sujut i Bejhek, znači ona ima neke mahane, ali stoji kaže da je rekao, men salla salatel magri voli ša ila ahre, min lejlete kadri fi džemati fa kad ahasa bi hadvi min lejlete kadri. Ko bude klanio, kaže, jacijski namaz i kaže, akšamski namaz prije toga, znači, onaj zadnji jacijski namaz, kaže, u noći lejlete kadra, kaže, taj uzu svoj ovog veliki dio, kaže, noći lejlete kadra. Znači, govori da je to najvažnije, da čovjek klanja farz namaze. Znači, ovaj predaj govori o tome da treba čovjek da klanja farz namaze u džematu, dok kod nas narod ono, jel, obično leti na teravija, ostavi, jel, ostavi farzove toga dana. Znači, pa svakako da s tim neće, znači, to opa biti obmano šetan. Možda ostaje akšan, nije klanio, ili možda došao samo na teraviju, ali to obično klanja teraviju uz jaciju, jel. Onaj, pa time neće postati, znači, ovaj veliki fadilet vrijednosti, jel. Ovaj veliki fadilet vrijednosti, noći vrijednosti, jel. Allah uzviše najbolje znao.